Od 19. do 21. aprila u Vranju se održava manifestacija Dani edukativnosti mladih preduzetnika, na kojoj se učenici 8. razreda osnovnih i 1. razreda srednjih škola takmiče u izradi biznis planova. Reč je o jubilarnom 35. takmičenju koje će se održati u prostorijama kulturnog centra, tačnije sali Okce. Prva radionica održana je danas od 13 do 15 časova. Tu su se đaci nadmetali u izradi biznis plana. Ekipno takmičenje učenika u prezentaciji poslovnih ideja biće održano 21. aprila od 12 do 16 časova. Nakon dva dana takmičenja biće dodeljene prva, druga i treća nagrada najboljim školama, kao i zlatna povelja za najbolje besedničare, a sve škole i mentori ekipa dobit će i povelje za učešće. Takmičenje se organizuje uz podršku grada Vranja, Vlade Republike Srbije i brojnih ministarstava. Ministarstvo odbrane pozvalo je mladići i devojke koji u ovoj godini navršavaju od 19 do 30 godina da se prijave da u junu dobrovoljno služe šestomesečni vojni rok sa oružjem. Vojnici na dobrovoljnom služenju vojnog roka, kako navodi ministarstvo, primaće i mesečnu platu u iznosu oko 38.000 dinara. U toku je prijavljivanje za dobrovoljno služenje vojnog roka u junu. Ministarstvo odbrane pozvalo mladići i devojke koji su zainteresovani da stanu u stroj Vojske Srbije i dobrovoljno odsluže šestomesečni vojni rok sa oružjem u junskom uputnom roku da se prijave na aktuelni konkurs, navodi se u saopštenju ministarstva. Pravo prijavljivanja imaju, kako se precizira, svi zdravstveno sposobni državljani naše zemlje koji u 2022. godini navršavaju 19 do 30 godina, a prethodno nisu odslužili vojni rok sa oružjem. Pored prilike da prošire znanja, steknu nove veštine i upoznaju se sa savremenim naoružanjem i vojnom opremom, vojnici na dobrovoljnom služenju vojnog roka primaće i mesečnu platu u iznosu oko 38.000 dinara, kažu u ministarstvu odbrane. Prijavu za dobrovoljno služenje vojnog roka moguće je podneti u svim filijalama Pošte Srbije, na portalu e-uprave, kao i u centrima Ministarstva odbrane, nekadašnjim vojnim odsecima. Sve detaljnije informacije o konkursu i načinu prijavljivanja zainteresovani mogu da pronađu na sajtu Ministarstva odbrane. Javni oglas za prijavu kandidata za dobrovoljno služenje vojnog roka sa oružjem i kandidata za vojno stručno osposobljavanje za rezervne oficire Vojske Srbije u 2022. godini je stalno otvoren. Rangiranje kandidata će se vršiti periodično u skladu sa uputnim rokovima, navodi se u pozivu ministarstva. U COVID ambulanti ATD tokom jučerašnjeg dana obavljena su 63 pregleda, od toga 47 prvih. Takođe uređena su 3 PCR i 52 antigenska testa, od kojih nijedan nije pozitivan na koronavirus. U COVID bolnici Zdravstvenog centra Vranje hospitalizovano je 10 pacijenata. Svi su pozitivni na koronavirus i sa upalom pluća, dok su 3 na kiseoniku. Tokom proteklog dana na bolničko lečenje primljen je jedan pacijent. Prema poslednjim podacima Gradskog štaba za vanredne situacije na COVID-19 testirane su 283 osobe sa teritorije Pčinskog okruga. Analize su pokazale da je 17 lica zaraženo koronavirusom. Od tog broja po 4 su iz Vranja i Surdulice i po 3 iz Vladičinog Hana, Bujanovca i Bosilegrada. Iz Vranjskog zdravstvenog centra objavili su raspored rada ove ustanove tokom uskršnjih praznika, počelo od Velikog petka, zaključeno sa drugim danom Uskrsa, 25. aprilom. U domu zdravlja će u danima praznika 22., 23., 24. i 25. aprila raditi samo dežurne službe od 8 do 18 časova. Od 8 do 18 sati radit će služba za zdravstvenu zaštitu odraslih, služba za zdravstvenu zaštitu radnika, služba za zdravstvenu zaštitu dece školskog uzrasta, služba za zdravstvenu zaštitu predškolske dece, služba za kućno lečenje i negu i stomatološka služba. Služba hitne medicinske pomoći radit će 24 časa. COVID ambulanta u antituberkuloznom dispanzeru ATD radit će za vreme praznika od 7 do 20 sati. COVID ambulante u dečijem i školskom dispanzeru biće otvorene za pacijente od 8 do 18 časova. Laboratorija u Domu zdravlja Vranje radit će za vreme praznika od 8 do 14 sati. Na glavnom vakcinalnom punktu radno vreme će biti od 8 do 14 sati, a radit će se 22. i 23. april. U opštoj bolnici rad je organizovan prema rasporedu u režimu dežurstava i radit će se 24 časa bez prekida.
Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Vranju intenzivnim radom rasvetlili su tešku krađu na naročito drzak način i po nalogu zamenika tužioca osnovnog javnog tužilaštva u Vranju podneli krivičnu prijavu protiv 32-godišnjeg muškarca iz okoline Vranja zbog postojanja osnova sumnje da izvrši ovo krivično delo. On je, kako se sumnja, 19. marta ove godine u večernjim satima u jednoj prodavnici u Vranju prekrio lice šakom i držeći drugu ruku za pojasom, zatražio i uzeo novac od radnice, a potom pobegao. Vreme sutra. Umereno i potpuno oblačno je sveže za ovo doba godine, mestimično sa kišom, na planinama sa snegom. Posle podne uveče prestanak padavine i razvedravanje. Vetar slab i umeren, istočni i jugoistočni. Najniža temperatura od 1 do 5, a najviša dnevna od 8 do 14 stepeni.